Osnovna razlika između ovih kerameta, hoćemo spomenuti nešto kerameta, što su kerameti usko vezani za keramete, oni koji ne paze na Allahove granice, su vezani za džine i za šeitane, oni im pomažu u tome. Između kerameta Allahovih dobrih robova i šeitana i džina jeste to što kerameti kod čovjeka razlog bogobojaznih, razlog kerameta koji imaju bogobojazni ljudi je takva i bogobojaznost. To je razlog. A razlog tih takozvanih kerameta kod sihirbaza jeste širk, kufr, nepokornost Allahu, rad suprotno Allahovim propisima. Kaže Imam Šafija, kad vidite nekoga da hoda po vodi ili leti po zraku, kaže nemojte ništa kazati o njemu dok ne izvažete njegova djela na vagi Kur'ana i Sunneta. Prvo se vidi ko si, šta si, kakav si što se tiče vjere, pa ćemo onda govoriti o tvoje, je li to keramet ili je to ovaj šeitansko nekakvo djelo. Kaže Al-Murtejiš, Abdullah ibn Muhammed ibn Saburi, on umro 327. hidžreske godine, kad su mu rekli da jedan čovjek može hodati po vodi, kaže mu da čovjek obuzda svoje strasti i da se ne odazove svojoj duši, kaže, kod mene je veći keramet nego da hoda po vodi. Da ti ne slediš svoju strast i da nisi, da si nepokoran šeitanu, to je kod mene veći keramet, kaže, nego da hodaš po vodi. Jer šeitan i ti koji hodaju po vodi, šeitan mu dođe ispod i on hoda u stvari po njemu. Samo što ga ti ne vidiš. Ali ovaj mu čini, je li tako, ustupak. Nek hoda po vodi, nek uči ajetul kursi. Hajde, hodaj po vodi i uči ajetul kursi. Ako ne zna plivati, bit će među onima što se kaže za njim, rahmetullahi alejhi. Ne može ti šeitan dati taj ustupak. Taj šeitan neće dati taj ustupak. Dalje, vjernik se sa kerametima potpomaže u pokornosti uzvišenom Allahu azza wa džel, za razliku od sihirbaza koji to uzima put ka nepokornosti. Kerameti kod vjernika bivaju jači sodno zikru i teuhidu. A zikr i teuhid ruši keramete koga? Sihirbaza. To je za njih smrt.